Program obeležavanja 325 godina školstva u Beški počinje u utorak u 18 časova, kada će u holu škole biti otvorena izložba stare školske fotografije i predmeti. U četvrtak sa početkom u 19 sati u Plavoj sali Doma kulture biće promovisana monografija Duška Lupurovića Školstvo u Beški od 1690. do 1941. godine. Na promociji će o knjizi govoriti recenzent magistar Žarko Dimić, direktor arhiva Srpske akademije nauka i umetnosti u Sremskim Karlovcima. Centralna manifestacija održat će se u petak u Velikoj sali Doma kulture u Beški sa početkom u 18 časova, kada će biti održana svečana akademija. Prigodan program priredit će učenici osnovne škole Braća Grulović i članovi KUD-a Branko Radičević. Tokom akademije prisutnima će se obratiti predstavnici autonomne pokrajine Vojvodine, opštine Inđija i partnerske bavarske opštine Karlshult.